Dobrodošli u podcast Pretres. Evo nas ponovo sa jednom od važnih i ključnih možda tema, čije rasplitanje bi po mnogima otvorilo vrata ozdravljenju društva u cjelini. Istovremeno je jedan od najsloženijih procesa od kojeg jako zaziru donosioci odluka, odnosno političke elite. Ja sam Vladimir Šušak i o stanju, problemima i perspektivi u pravosuđu Bosne i Hercegovine razgovaram sa sudijom suda Bosne i Hercegovine, gospodinom Brankom Perićem, jednim od rijetkih unutar strukture pravosuđa koji otvoreno govori o problemima. Prethodno mi preostaje da podsjetim da podcast Pretres realizujemo zahvaljujući saradnji Transparency Internationala Bosne i Hercegovine i portala Kapital u saradnju uz podršku Kraljevine Švedske. Evo, gospodine Periću, da li je suviše pretenciozna ocjena da efikasno pravosuđe može da bude ključ ozdravljenja jednog društva? To je jedna od zabluda koja se stalno ponavlja. Taj narativ o pravosuđu je dosadan. Pričamo o nečemu što je u stvari uzrok, a ne posljedica. Niko ne razgovara o posljedicama i kako spriječiti to rasulo i opšte propadanje. I to je ono što dokazuje da je pravosuđe sistem koji ne može sam da se oblikuje, a stranci ne znaju na koji način da pomognu da se dođe do tog standarda koji je dostignuće navodno evropske dobre prakse. Šta imamo danas kada je riječ o pravosuđu? Kako biste opisali ovaj stup države, jel? Pa imamo jedan paradoks. Dakle, 20 godina reformišemo pravosudni sistem i imamo situaciju da je gori nego što je bio. Dakle, to je nešto što neko mora da objasni. Gdje su razlozi i kako se nositi s njima, kako zaustaviti to propadanje i kako privoditi tu reformu kraju. Ali nije to samo naš problem. U tome i jeste suština priče koju treba preokrenuti i priči joj sa te strane uzroka i posljedice. Pogledajte situaciju u regionu. Dakle, u Hrvatskoj imate proces protiv sudija Županijskog suda u Osijeku. Ozbiljan proces koji je diskreditovao i pravosuđe jedne države koja je članica Evropske unije. Imate u Crnoj Gori predsjednica Vrhovnog suda u pritvoru za ozbiljna krivična djela. Kod nas imate još goru situaciju. Imate dvoje sudija sad protiv kojih se vodi krivični postupak, jedan od njih je u bjegstvu. Imate 4 tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine koji nisu dočekali kraj mandata. Protiv jednog se 6 godina vodi krivični postupak, još nije okončan. Nedavno je razriješena glavna tužiteljica tog istog tužilaštva. Imate na desetine razriješenih sudija zbog teških povreda ili zakona, ili profesionalne etike. Šta to znači? Jesmo mi reformisali pravosuđe da bismo imali pravosudnu mafiju o kojoj se danas govori u čitavom regionu? I imamo nepovjerenje u pravosudni sistem koje je do sad najveće, ispod 20%. Sad gledao sam po posljednjem izvještaju Eurobarometra, jel tako, koji je pravio neku analizu za region. 74% građana smatra da je pravosuđe loše ili vrlo loše. A neki prosjek evropski je oko 36% tog nepovjerenja. Dakle, generalno slika pravosudnog sistema se pogoršava. Treba vidjeti zašto je to i u Evropi. A razumijemo, ove tranzicione zemlje nisu uspjele. Ali događa se nešto i u Evropi. I ne samo u Evropi. Pogledajte šta se događa sa međunarodnim pravom. Danas međunarodno pravo ne postoji. Zamijenila ga je sila ili politika. Dakle, to su tendencije pravosuđa koje su globalne. I to je zabrinjavajuća priča o kojoj ne treba govoriti samo kod nas, nego treba da se bave ozbiljne, da se prave ozbiljne analize u Evropskoj komisiji ili ne znam nija u Americi. Ima dosta naučnih radova koji kažu da pravosuđe gubi smisao, da se ono pretvara u procedure koje su se nametnule kao pravo za sebe. Samo se povećava broj advokata koji koriste procedure da bi to naplatili od svojih stranaka ili od firmi koje zastupaju.
Možda je teško pitanje, ali zašto su takvi trendovi? Šta se i kada se to zapravo... Očigledno je taj koncept pravosuđa kako se on održava zastario, prevaziđen. Ja to vidim po našim procedurama u krivičnom zakonodavstvu. One su anahrone, zastarule, sumorne, besmislene. Ti sudski postupci traju godinama. Na mom sudu u prvom stepenu po 5-6 godina traju postupci za ozbiljnija krivična djela organizovanog kriminala ili za ratne zločine pogotovo. Kakva je to pravda koja se ostvaruje na sudu 6 godina pa još po žalbi? Sve skupa to prelazi 10 godina. Dakle, to nije pravda. To nije ono što treba građanima. To je neka priča koja održava privid da funkcioniše pravosuđe i pravda na zemlji. Izgleda da se pravda stalno udaljava od građana, a da niko ne razmišlja na koji način učini taj sistem efikasnim. Postoje li ideje? Ne postoje nikakve ideje, u pravosuđu nema priče ni o čemu, nikakvog razgovora. Ovdje samo dolaze stranci sa svojim projektima, ponekad potpuno besmislenim, oni se implementiraju i implementiraju najgori ljudi iz pravosuđa. Jer je sistem pravosuđa izbora i imenovanja postao najgora karika u tom lancu pravosudne nezavisne nadležnosti. Zar nije nevjerovatno da ljudi iz pravosuđa ne razgovaraju o idejama za modernizaciju? Pa, nevjerovatno jeste. I neobjašnjivo jeste. 5-6 ima udruženja, što tužlački, što sudski. Nijedno ne funkcioniše. Kao da ljude ne interesuje njihov sistem. Kao da ih ne interesuje pravda, profesionalni ugled. Ništa. Kod mene se više, u mom sudu se ne održava više opšte sjednice gdje se raspravlja o pravnim stavovima, mišljenjima, pitanjima aktuelnim, koja treba da važe za cijel sistem. Ne, nema razgovora. Razgovor postoji samo kad neko zatraži izuzeće, pa se onda elektronski izjašnjava o tome, niko nije čitan. Ali da li to znači da nema ni poticaja pravog ni sa strane, ni ti međunarodni? Nema moralnog integriteta. I jest kriza u pravosuđu jeste kriza koja je prouzrokovana dominantno iz dva razloga. Jedan je kriza politika, ne političara. Političari su uvijek vršili utjecaj na pravosuđe ako mogu, ako nađu budale u pravosuđu. Kao i na medije, to je slično. Ali problem je što je politika u ozbiljnoj krizi. To više nije politika, to nisu one stranke koje imaju svoje programe, svoje ideje, koje to realizuju u dijalogu sa građanima i koje rešavaju društvene probleme i bave se o nekim opštim dobrom. To su prije svega interesne grupe koje funkcionišu na principima mafija. Pogledajte šta se događa sa izborima. Kupuju se glasovi, poslije se kupuju mandati, preletači, kako se zovu još ovi... Papci i preletači su glavna stvar naših politika. Dakle, to su antipolitike. Ta kriza politika proizvela je dominantno krizu društva. I drugi problem, dakle, kriza politika koja bi trebala da oblikuje sve sisteme u društvu, pa i pravosudni. Drugi problem jeste moralna kriza. Dakle, društvo je u teškoj moralnoj krizi. Ne postoje više nikakve vrijednosti. Što bi rekli aforističari, sve ima cijenu, ništa nema vrijednost. To se prelilo i na pravosuđe. Dakle, najvažnije je nekog zaposliti, negdje se zaposliti, doći do nekakve koristi, nešto smuvat za rad, a ne rad na principima i na vrijednostima. Da. Gledajući strukturu pravosuđa, generalno gledajući kolika je sad i da li je to zapravo ključna odgovornost regulatora u tom sistemu. Ne, ja hoću da kažem da je besmisleno govoriti o krizi pravosuđa. Ali kriza je društva, a kada je društvo u krizi, onda su svi segmenti društva u krizi, pa je tako i pravosuđe u krizi. Nikad se neće riješiti problem krize pravosuđa ako se ne počnu rješavati problemi krize u društvu. Moralnih vrijednosti, politika, sistema. Dakle, društvo je trulo. Trulo iznutra. Bolje reći dotrajalo. Ja čak mislim da je civilizacija dotrajala. Mada nisam kompetentan da to obrazlažem, ali sam siguran u to. I do sad se to događalo. Dakle, propadale su velike civilizacije. Zbog istih razloga zbog kojih propadamo mi.
uglavnom zbog korupcije. Ako pogledate film kako je propala Vizantija, vidjet ćete da je Vizantija propala zbog toga što su došli ovi Evropljani i korumpirali ih. Oni su bili do te mjere uljuljkani u svom bogatstvu i u snazi, da su pali preko noći. Kako vi ocjenjujete sada trenutnu situaciju? Dakle, imali smo određene kadrovske promjene i u Visokom sudskom tužilačkom savjetu i u tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Da li to može donijeti neki novi impuls, neke nove promjene? Kako vi gledate, da li je nakon tih kadrovskih promjena bilo šta promijenjeno? Imali smo promjene, ali nemamo nikakvih rezultata. Stvari su samo gore. Tako da nastavlja se erozija. A možete objasniti u kom smislu gore? Pa gore vi pogledajte, u svakom imenovanju ima kontroverznih slučajeva koji se prepričavaju kao nešto što je neshvatljivo. Dakle, taj trend je nastavljen? Taj trend je nastavljen, dakle, ništa se ne mijenja. Ajde, dobro, što tu može da se desi nešto što je trgovina uticajem, nego niko se nije sjetio da razgovara o problemima od novog sastava vijeća, da napravi analizu šta funkcioniše, šta ne funkcioniše, zašto ne funkcioniše, zašto nema procesuiranja krivičnih djela korupcije i organizovanog kriminala, u čemu je problem? Je li to problem upravljanja institucijama, ili je problem strukture, ili je problem zakona, ili problem jednostavno moralnog kredibiliteta ljudi? Dakle, oni o tome ne razgovaraju. Naprotiv, zadržali su neke članove vijeća koji su kompromitovani, jer su kršili pravilnik o sukobu interesa i oni danas razgovaraju o moralnom kredibilitetu onih ljudi koje biraju. A biraju stvari iste onakve kao što su oni. I dalje su to lobističke grupe, i dalje se zapošljavaju po nekim porodičnim, prijateljskim i drugim linijama i vezama. Pored, dakle, mršavih rezultata, da tako kažem, u procesiranju i korupcije, pa i ratnih zločina, onda je dodatni udar, ajmo reći, na pravosuđe, bilo i neefikasni procesi u vezi sa ovim ubistvima i Davida Dragičevića i Dženena Memića. Koliko su ta dva slučaja dodatno narušila, dakle, taj pravosuđe, ugled pravosuđa? Slučajeve koji ilustruju stanje, ne samo u pravosuđu, nego stanje u društvu. Nije samo pravosuđe krivo zbog što ta dva slučaja nisu rasvjetljena, nego i druge službe, institucije i drugi uticaji sporedni. Vidjeli ste šta se tu dešavalo. Da policija organizuje konferenciju o štampu i obavještava šta je uzrok smrti. Što nije njen posao, suprotno potpuno zakonu. Mi ne vidimo tu glavnog tužioca. I vidi se da pravosuđem ne upravlja tužilaštvo, nego policija. Kao što se ne vidi da obavještajne službe dovode svoje ljude u pravosuđe i upravljaju pravosuđem, a ne Visokosudsko i tužilačko vijeće. I niko o tom ne razgovara, a svi to znamo. Svi prepričavaju te slučajeve imenovanja u posljednje vrijeme i dolaze meni da ja pišem o tome, a neće da kažu to, nego glasaju za takve ljude. A to znači da nema kritične mase unutar pravosuđa koje bi nešto mijenjala? Nikakve mase, što znači da su u sistemu ljudi bez integriteta. Bukvalno nemoralni ljudi. Ja prezirem ljude koji, ne znam, za člana vijeća biraju čovjeka za koga znaju da niti je najbolji, niti se ta zna. Ali takva je situacija. I dakle, nije moguće očekivati nikakve rezultate u reformi pravosuđa. Prvo što nije politika zainteresovana, jer nju ne interesuje dobro pravosuđe. Ovakve korumpirane politike u korumpiranom društvu, to ne interesuje. Njima je važno da pravosuđe ne funkcioniše i da bude loše, da bi oni mogli sve prevaljivati na pravosuđe. I oni danas kažu, nek to pravosuđe utvrdi, pričate gluposti, optužujete lažno, nek utvrdi, imamo zvanične institucije koje to treba da utvrdi. A zvanične institucije ne rade jer njima nije interes da radi. Dakle, dobro pravosuđe, efikasno je profesionalno ne treba nikom u ovom društvu. Pa čak ni sudijama i tužiocima. Ni njih nije briga kako je pravosuđe. Dakle, njih ne interesuje što se ruši njihov integritet, integritet profesije i dostojanstvo. To je opšti haos. Ovo da mi je neko pričao da će se ovako događati, još u reformskom procesu. Da, da. Ali dakle, nije to samo naša priča. To se događa u regionu. I u zemljama koje su članice Evropske unije. Vidjeli se šta se događalo u Poljskoj, šta u Rumuniji, šta u Hrvatskoj. Ništa oni nisu bolji od nas.
Vi niste prvi put rekli to da nema spasa pravosuđa, to ste vi spominjali. Pa svi su mislili da ja preterujem i da sam neki mračan čovjek i slutim apokalipsu, a stvari su mnogo gore nego što ja mogu da opišem. Mogu bi svaki dan da pišem o skandaloznim slučajima. A šta bi se moralo desiti da budu pokrenuti pozitivni procesi u smislu efikasnijeg pravosuđa, nezavisnog pravosuđa? Dakle, mora to prije svega da bude zahtjev državnih institucija. Mora da bude politički imperativ da mi imamo reformisano pravosuđe da bi društvo moglo da krene naprijed. Mora dakle da ga podržava vlast. I kroz zakone, i kroz finansiranje, i kroz podršku. Ali mi to nemamo. Mi imamo stalno destruktivne uticaje na pravosuđe po raznim linijama. Zato što to nije interes politike. A sad, je li problem u građanima, recimo, koji biraju takve politike? Je li problem naravno, u međunarodnom faktoru? Pa, koji, naravno, da. Problem je u građanima. Uh-huh. Oni isto kažu za politiku kao što kažu za pravosuđe. Uh-huh. Lopovi, mafijaši, ovakvi, onakvi, kad dođu izbori, za njih glasaju. Uh-huh. Dakle, situacija je takva, nažalost, ja ne mogu to da objasnim. Kao dobro, što ne mogu da objasnim, da. Kad ja među 50, u mom sudu je 65 sudija, kad ja njima neki predlog obrazlažem i oni svi znaju da sam u pravu, neće niko da riješ progovori jer samo stavno u glave ćute. Dobro, sad ćemo otići malo šire, ali da li postoji neko zdravo tkivo u društvu koje bi eventualno moglo... Znate li vi postoji? Da. Pa evo moje da pitam, ali... Naravno da ne postoji, da postoji nešto bi se događalo. Mm-hmm. I ono neke kritične mase razumnih ljudi što postoji, prvo nije organizovano, drugo, oni znaju da nemaju šanse. A na kraju krajeva čovjek se ponaša tako da ga interesuje, da ima neku korist, da ne radi protiv sebe. Meni stalno ljudi pričaju što to treba, imaš samo problem, imat ćeš ti problem, imat će djeca problem. Ja znam da će imat problem, ali ne mogu, takav sam čovjek, moram da kažem ono što je razumno. Nisam ja nikakav junak, heroj, budala koja... Ne. Ima samo neku samoubilačku potrebu da napada i vrijeđa. Naprotiv, ne napadam nikog, nego želim da kažem, jer znam da to svi što ja pričam, svi to misli. I svi mi to kažu na kraju krajeva. Mm-hmm. I moje kolege kažu, ali kad treba to javno da kažu, negdje pred predsjednikom suda koji ne može ništa, bukvalno, on to neće da učini. Dobro, evo, zaključili smo da taj pristup reformama koji toliko dugo traje ne daje rezultate, znači neefikasan je. Da li biste vi bili pristalica nekih oštrih rezova da se preispitaju svi, dakle, nosioci pravosudnih funkcija, da se krene iz nekog početka? Ne, ponavljam. Da. Ne može se reformisati jedan dio društva ako društvo potpuno bolesno. Uh-huh. A naše društvo bolesno. Dakle, ostalo bez moralne osnove. Mi smo svi nemoralni. Uh-huh. Ne želimo da ukazujemo na probleme, da rešavamo probleme, da otvoreno razgovaramo. Ne postoji to. Ne postoji nigdje. Mm-hmm. Kao što se kupuju diplome, kao što se kupuju mandati skupštinci, kao što se kupuju ministarske pozicije, tako se kupuju i presude i odluke sudova i tužilaštava. Vi mislite da se to ne događa? Događa se. Meni ljudi o tom pričaju. Zna se i cijena i izbora i imenovanja i obustave istrage i oslobađajuće presude. Naravno, pa koliko... ne biste u konkretnim slučajima. Pa ne mogu, moje da govorim o činjenicama, a ne da optužujem bez dokaza. Jasno. Ovoliko slučajeva koje mi imamo, dakle, sudija i tužilaca procesuiranih, optuženih, osuđenih, ovo što se događa u Hrvatskoj, Crnoj Gori, to je samo vrh ledenog brijega. Tamna brojka pravosudnog kriminaliteta je daleko veća. To je strašno. Kad to tako postavite i razmišljate o sistemu. Dakle, to je propalo društvo. Nisu to prejake riječi. Ali neće niko to da kaže, kao što neće niko da učini ništa da bi se to popravilo koliko toliko.
Vrlo otvoreno govorite i o stanju pravosuđu, generalno o situaciji u društvu i tako dalje, analizirate vrlo osjetljive teme. Jeste li ikada trpili pritiske zbog takvog pristupa ili eventualno vašeg redovnog posla koji obavljate? Naprotiv, ja se izgleda dobro osjećam zbog toga. Nikome čak ni ne napada, nikome nigdje ne poziva, nigdje ne učestvujem. Jedino što sam napisao i što je objavljeno jeste transparenci sa analizom koju niko ne spominje također. Mm-hmm. Jes me zvao institut iz Ljubljane da napravim neku sličnu analizu za njih. Ali ja nisam neko ko je sagovornik. Jer ljudi ne žele da razgovaraju s nekim ko zna probleme. Mm-hmm. Jer zna da će taj isti tražiti da se traže rješenja. A oni ne znaju rješenja ili neće rješenja, ovi koji bi trebali to da rješavaju. Ako nema pritisaka, to znači da vas ne smatraju kao neku opasnost? Ili bi, možda bilo, ili bi možda bilo pritisaka kada bi imali vi veću podršku? Oni znaju da to beznačajno. Uh-huh. Čak jedan od međunarodnih članova vijeća svojevremeno govorio puste Perća, to niko ne čita. Dakle, to je bezopasno. Dobro, ima i onih koji misle da je to važno da se pročita i da se čuje. Da se posluša, da tako kažem. Suština u tome što su ljudi koji znaju problematiku i uopšte koji nešto znaju, oni su uvijek opasnost. Zato što ugrožavaju druge. Tako da ta neka loša matrica funkcionisanja društva se stalno održava. Ima da priča o zakonima ruskog folklora, kaže u ansamblu od 50 članova pet igra savršeno. Vrhunski majstor igre. Koreograf šta radi? Mora ih izbaciti da bi ovih 45 igrali, bili uigrani. Dakle, uvijek se ostranjuju ti ljudi koji strše po znanju. Tako i takva situacija i u nauci. Svi koji su vidjeli dalje od drugih su bili progonjeni, spaljivani, zatvarani, ali društvo išlo naprijed. Kažu čak i da su izdvojena sudska mišljenja nešto što omogućava evoluciju prava i razbija tu sklerotičnost pravosudnog sistema. Da nije tih izdvojenih mišljenja, pravo bi bilo zastarlo. Dakle, ti ljudi koji misle drugačije, oni u stvari omogućavaju evoluciju prava i napredak i vladavnu prava. Evo, palo mi je na pamet jedna od najzvučnijih afera, da tako kažem, i najzvučnijih procesa koji se vode ili su se vodili u sudu Bosne i Hercegovine. Dakle, riječ je o Pandori koja je proglašena za najveći slučaj zapravo koji se desio u Bosni i Hercegovini, gdje je obuhvatio i visoku politiku, pojedince iz visoke politike i na kraju je sveden na ajmo reći, neke niže, da tako kažem, osumnjičene, odgovorne i tako dalje. Kad bi neko napravio analizu tih slučaja, mogao bi da to objasni bolje nego što ja mm-hmm. mogu, ali nikog to ne interesuje. Mm-hmm. Ne samo Pandora, pa imate slučaj sad bivšeg glavnog tužioca Salihovića. Protiv čovjeka 6 godina traje krivični postupak. Dakle, pravosuđe ne može da riješi slučaj nosioca pravosudne, najvažnije pravosudne funkcije u Bosni i Hercegovini. Zašto? Zašto čekaju? 6 godina čovjek prima punu platu i strepi od toga hoće li biti kriv ili neće biti kriv. To nije sistem. To je dostojno prezira. Ili toliko je vođen i postupak protiv sudije Azri Miletić koja je na kraju oslobođena. Jasne. Neshvatljivo. I to na kraju dovodi do toga... Neshvatljivo što je oslobođeno, neshvatljivo da to traje 6 godina. I dovodi do toga da zapravo niko kako ili, je to pravda? Rijetki imaju povjerenje u pravosuđe. Ako sudije i tužioci čekaju pravdu toliko, onda neko treba to da objasni. Šta je u pitanju? Ili su nesposobni, ili neosnovano optuženi, ili su nesposobne sudije, ili sistem takav da ne može jednostavno da riješi. Ne znam. Jasno, nema katarze unutar tako tog je. Sistema. Tako je, mi smo suočeni sad sa stvarima za koje nema razumnog objašnjenja. A do kada možemo ovako? Tako da je meni neprijatno da pričam o tim stvarima, dolazim iz sistema koji je apsurdan. Do kada možemo ovako pod parolom nema, spasa nam, nema propasti, nećemo? Kad društvo propada, nema kraja. Uh-huh.
I ono propada zbog toga što je u podmakloj fazi destrukcije. Gospodine Periću, hvala vam na ovom zanimljivom razgovoru. Hvala vama. Moj sagovornik bio je sudija Suda Bosne i Hercegovine, gospodin Branko Perić. Pratite i dalje naše naloge na YouTube-u i SoundCloud-u. Donosimo nove zanimljive razgovore. Autori sadržaja možete biti i vi ako imate informacije ili teme za koje mislite da mogu biti dio ovog podcasta. Slobodno nas zato nazovite na 0805 5. Hvala na pažnji. Podcast Pretres proizvod je Transparency International u Bosni i Hercegovini i portala Kapital uz podršku Švedske. Sadržaj i stavovi izneseni u emisiji su stavovi učesnika i ne odražavaju nužno stavove Švedske, Transparency Internationala i portala Kapital.